približili. Dobar dan svima, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu za promociju novog plovila javne ustanove More i Krš, kojega smo nazvali Sveti Jeronim, po zaštitniku naše Splitsko-dalmatinske županije. Nabava ovoga broda je kruna sudjelovanja javne ustanove More i Krš u projektu Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, razvoj kapaciteta za upravljanje ekološkom mrežom Natura 2000. Projekt je vrijedan 186 milijuna kuna, od čega je 160 milijuna kuna financirano projektima Europske unije. Kroz taj projekt naša javna ustanova More i Krš ishodila je tehničku pomoć za izradu planova upravljanja Natura 2000 mrežom. Zatim smo dobili dva terenska vozila, jedan SUV, jedan pick-up ukupne vrijednosti od 500 tisuća kuna i vrhunac toga projekta je nabava ovoga plovila RAV Patrol 830. Kao što je Domagoj rekao, ravnatelj ustanove More i Krš, ovo je kruna tog projekta Natura 2000. Mi u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji dobili smo, zahvaljujući ministarstvu, ali i apliciranju ovog projekta, najbrži, najbolji brod, a u konačnici treba imati na umu da i maritimna područje naše je daleko najveće na Jadranu. Gotovo 1/3 jadranske obale pripada našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Ono što nisam čuo, ja ću dopuniti od Domagoja, brod je iznimne maritimne sposobnosti, brod gotovo 30 milja može ploviti. Koristit će nama u Splitsko-dalmatinskoj županiji i za nadzor i za obilazak zaštitnih područja, priobalja i jadranskih otoka, ali će nam koristiti za izradu studija sidrišta, sve u funkciji zaštite i pomorskog dobra i u funkciji zaštite resursa priobalnih i otočnih područja.